Nadamo se da će manifestacija postati tradicionalna i biti jedan od bitnijih kulturnih događaja u našem gradu. Naime, organizatori ove manifestacije su dva fakulteta našeg univerziteta, dakle Filozofski fakultet Pale i Pravoslavni i Bogoslovski fakultet Sveti Vasilije Ostroški iz Foče i Kulturni klub Fronesis, to je zapravo jedno udruženje koje je osnovala, kulturno udruženje koje je osnovala grupa profesora univerziteta u Istočnom Sarajevu. Generalni pokrovitelj manifestacije je opština Istočna Ilidža. Sada par nekih, da kažemo, informacija bitnih, naročito za medije. Skup se, dakle, održava u nedjelju, 23. aprila. Planirano je da u jutarnjim časovima, oko 7:30, učesnici skupa, učesnici okruglog stola, odu do stare crkve na Baščaršiji. Potom ovdje u zgradi elektrotehničkog fakulteta počeće okrugli sto u 12 časova i predviđeno je da okrugli sto traje negdje do 3 sata. Učesnici okruglog stola, dakle, su eminentni profesori i umjetnici, da kažemo, neka od najznačajnijih imena srpske kulture danas. To je Matija Bečković, Bogoljub Šijaković, Milo Lompar, Ranko Popović, Boris Brajović i Darko Đogo. Svi učesnici okruglog stola potvrdili su svoj dolazak. Istog dana, dakle 23. aprila u 19 časova, u 7 sati uveče, bit će također u velikoj sali elektrotehničkog fakulteta, ovdje je organizovano književno veče Matije Bečkovića. Što se tiče nekih, da kažemo, konsekvenci šta će doći nakon manifestacije, planirano je da se na osnovu izlaganih radova objavi zbornik i svakako da se produbi saradnja sa bitnim kulturnim institucijama, srpskim kulturnim institucijama, naročito sa zadužbinom Žarka Vidovića u Beogradu. Naravno, novinari će se detaljnije obavijestiti o Žarku Vidoviću pripremajući se za manifestaciju, ali svakako da kažemo da neke osnovne stvari. Žarko Vidović je jedan od najznačajnijih srpskih religijskih mislilaca 20. vijeka, istoričar umjetnosti, likovni kritičar, istoričar civilizacije. Za nas naročito značajan jer je rođen u Bosni, u Tešnju 1921. preminuo u Beogradu 2016. Njegov život obilježilo je logoraško iskustvo Jasenovca i Norveške u Drugom svjetskom ratu, studiranje u Švedskoj, potom jedan poludisidentski ili disidentski status u bivšoj Jugoslaviji, tako da možemo reći da tek u ovo naše vrijeme i u decenijama nakon raspada Jugoslavije njegovo sveobuhvatno, veoma raznoliko i široko dijelo postaje u pravom smislu aktuelno i vrednuje se na pravi način. Za nas ovdje je naročito značajno i to što je Žarko Vidović bio vezan za Sarajevo, on je svoju univerzitetsku karijeru počeo u ovom gradu, nažalost kao i mnogi u tim decenijama morao je taj grad na ovaj ili na onaj način napustiti, ali kada se 90. godina ovdje osnivao univerzitet u Srpskom Sarajevu, naročito Bogoslovski fakultet u Foči, Žarko Vidović je dao svoj nesebični doprinos u temeljenju tih ustanova. S tim u vezi svakako je veoma značajno i to što na području opštine Istočna Ilidža nedavno je jedna ulica ponijela ime Žarka Vidovića i to je sve su prilike prva ulica u ovim, da kažemo, srpskim krajevima koja je ponijela ime ovog značajnog mislioca 20. vijeka. Mogu samo da kažem par riječi o profesoru Žarku Vidoviću kojega sam upoznao na jedan čudesan način. Naime, kad smo došli iz Knina, iz manastira Krke, 96. godine u Foču, profesor Žarko je već tada bio utemeljivač zajedno sa pokojnim mitropolitom i Amfilohijem, i Atanasijem i Nikolajem, jedan od najbitnijih ljudi, dakle, u koje smo imali tada u Srpskoj crkvi. Mogu samo reći to da u životu nisam sreo tako divnog čoveka kojega su krasile sve moguće vrline, a naročito skromnost i jednostavnost. Činjenica je da je visoko pravoslavno bogoslovsko obrazovanje kroz istoriju u Bosni i Hercegovini uvijek bilo vezano za Sarajevo, iako naš fakultet iz određenih okolnosti danas ne može da boravi u svojoj zgradi, to ipak ne znači da se naš fakultet odrekao ne samo svog prosvetnog, nego i svog kulturnog rada
na području Sarajeva, tako da ovu manifestaciju koju je naš fakultet organizovao zajedno sa Filozofskim fakultetom Univerziteta u Istočnom Sarajevu vidimo kao jednu dobru priliku da Bogoslovski fakultet, tako da kažem, unaprijedi i poboljša kulturni život u Istočnom Sarajevu. Istovremeno, veliki profesor Žarko Vidović je svakako bio jedan od osnivača, jedan od prvih profesora na Pravoslavnom Bogoslovskom fakultetu Sveti Vasilije Ostroški u Foči, tako da koristim ovu priliku da da mu se, tako da kažem, na neki način zahvalimo i odužimo za taj njegov izuzetno važan angažman na našem fakultetu.